Aida Nielsen, Asian Dub Foundation i Theodosius Puzzle, Roberto Fonseca i Dubioza kolektiv samo su neki od učesnika 29. po redu Nišvil Jazz festivala koji je ove godine održan od 4. do 13. augusta. Posetioci su tokom 4 dana glavnog programa, odnosno ukupno 10 dana trajanja Međunarodnog džez festivala, mogli da pogledaju neki od čak 280 različitih programa sa 900 izvođača na 16 scena. Direktor Nišvila Ivan Blagojević kazao je da su komentari publike iz godine u godinu sve bolji. Sve više stranaca, sve više naših ljudi koji žive u inostranstvu, koji planiraju godišnje odmore prema Nišvilu, a s druge strane sve oni koji svraćaju na svom putešestviju ka albanskom, bugarskom, grčkom ili turskom moru ta 4 dana u Niš. I apelujem na naše investitore, graditelje da naprave još hotela, treba će im naredni godin. Festival je ove godine osim muzičara okupio producente, reditelje, književnike i druge umetnike na brojnim pratećim manifestacijama. Organizovan je već po tradiciji džez teatarski festival, filmski festival, festival stripa Striporama, brojne izložbe, a kao novina književni program. Blagojević je kazao da će ovogodišnji Nišvil ostati upamćen po sjajnim izvođačima, ali i po najvećoj borbi sa inflacijom do sada. Čini mi se da nikad ovakav udar inflacije nismo imali, ovakav skok smeštaja, tehnike, razglasa svetla, svega onoga što prati inpute festivala i nikada manju zainteresovanost sponzora. Ali prosto naš mazohizam je bio jači od svega, prosto je to odlika svih džezera, tako da od ovog trenutka krećemo sa kampanjom dočekajte 30. jubilarni Nišvil Jazz Festival od 15. do 18. augusta. Slogan ovogodišnjeg Nišvil festivala bio je čekajući nacionalni status, kojim su organizatori izrazili nadu da će sledeći jubilarni 30. Nišvil imati taj status. Prema rečima Blagojevića, studija je pokazala da od održavanja 4 najveća festivala, a to su Nišvil, Exit, Guča i Beer Fest, država ima 3 milijarda benefita. Očekivanje Nišvila su da vlada Srbije Jazz Festival dodeli nacionalni status, što bi značilo stabilno finansiranje festivala i 300 miliona dodatne podrške države, odnosno 10% onoga što doprinose budžetu Srbije.